Na salonu automobila u Njujorku koji se upravo završava, Toyota je predstavila redizajnirani RAV4, koji je privukao veliku pažnju ne zbog stila, već zbog toga što je prvi put ovaj model prikazan i kao hibrid. To je u skladu sa Toyotinim namerama da jednog dana svaki njihov model ima i hibridnu verziju, pa je za RAV4 odabrana kombinacija benzinskog motora zapremine 2,5 litra i dva elektromotora. Jedan od njih pokreće prednje točkove, a drugi zadnje. Iako performanse nisu saopštene, očekuje se da hibridni sistem razvija preko 200 konjskih snaga, jer je praktično reč o veoma sličnom sistemu koji je svoju primjenu već našao na Lexusu ES. Kada je reč o izgledu, karoserija je dobila novi stil zahvaljujući sportskom prednjem delu, gde prvi put sva svetla koriste LED tehnologiju. Unutrašnjost je unapređena kvalitetnijim materijalima, a po ugledu na ostale modele iz Toyotine hibridne porodice i RAV4 ima specifičnu instrument tablu. Desno od nje je veliki centralni ekran gde se u svakom trenutku može videti kako radi hibridni sistem. Prilikom modernizacije u Toyoti su posebno vodili računa o bezbednosti, tako da je RAV4 dobio napredne sigurnosne sisteme koji će na evropskom tržištu prvi promovisati novi Avensis. Početak prodaje kreće najpre u Americi, i to krajem ove godine, a već početkom sledeće očekuje se i u Evropi. Inače, novi RAV4 je predstavljen tačno 15 godina nakon što je u Americi prodat prvi Prius, koji je rodonačelnik Toyotine hibridne tehnologije.